Premijerka Srbije Ana Brnabić tokom sastanka sa ministrom inostranih poslova Islamske republike Iran Mohamedom Amirom Abdullahianom konstatovala je da se ove godine obeležava 85 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa dveju zemalja, pri čemu je izrazila zahvalnost na principijelnom stavu Irana kada je reč o teritorijalnom integritetu Srbije. Premijerka je naglasila da takva pozicija predstavlja podršku osnovnim principima međunarodnog prava, poručivši da je interes Srbije da sa Iranom razvija saradnju u oblastima u kojima za to postoje realne mogućnosti, na primjer u oblasti poljoprivrede. Šef iranske diplomatije je ukazao na značaj odnosa dveju zemalja istakavši aktivnu saradnju ambasadora u obe zemlje. Sastanku u vladi Srbije prisustvovali su ambasadori Srbije u Teheranu Dragan Todorović i Irana u Beogradu Rashid Hasan Pur Baei.